Nebojša Milenković, 50-godišnji Piroćanac, jedan je od građana koji se rado odaziva akciji dobrovoljnog davanja krvi. Kaže, korisno je i za njega i za one kojima je krv potrebna, posebno sada u vreme vanrednog stanja i epidemije virusa korona. Davao sam već ovaj sad 18. put. Prvenstveno zbog zdravlja. Tako mi odgovara, znači, primetio sam da mi odgovara. A i ujedno koristim dva dana u firmi slobodno. Od kakvog je značaja davanje krvi i sama krv posebno u ovakvoj situaciji? Pa mislim da je od velikog značaja i trebalo bi što više da se odazove ljudstvo u celoj Srbiji. Doktorka Mirjana Todorović-Simović iz Zavoda za transfuziju krvi iz Niša kaže da su akcije u našem gradu uspešne jer se uvek odazove veći broj Piroćanaca. Ističe da su sve krvne grupe neophodne posebno u ovakvim okolnostima. Davaoci su se odazvali u dovoljnom broju. Prošli su svi osnovni pregled, takođe temperaturu, pošto imamo i merenje temperature, temperatura je svima bila u granicama normale. Nijednu krvnu grupu ne bi izdvojila posebno, nama su sve krvne grupe potrebne. Akciju dobrovoljnog davanja krvi svakog utorka od 9 do 15 časova organizuje Crveni krst Pirot u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi iz Niša.